tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Dodik u trodnevnoj posjeti Mađarskoj ponovio stav da Republika Srpska neće pristati na članstvo u NATO savez. Počeli radovi na izgradnji koridora 5C. Zabrinjavajući pad broja osuđujućih presuda u predmetima ratnih zločina. Za kolektivnu dženazu u Potočarima 11. jula ove godine spremni posmrtni ostaci 27 žrtava. Demonstranti se povukli sa ulica Hong Konga, traže ostavu čelnice vlade Carrie Lam. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik ponovio je na sastanku sa predstavnicima Srba u Mađarskoj da BH entitet Republika Srpska slijedi Srbiju i da neće pristati na članstvo u NATO savez. Na sastanku je naglasio i da je RS odbila praviti migrantske centre na svom teritoriju. Istakao je da je manji BH entitet otvoren za mađarske investicije te najavio i mogućnost otvaranja predstavništva Republike Srpske u Mađarskoj. Predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik boravi u trodnevnoj posjeti Mađarskoj, prilikom koje će se sastati i sa premijerom te zemlje Viktorom Orbanom. Fokus sastanka bit će privredna saradnja, odnosno bilateralni odnosi dvije zemlje. Sutra ću se sresti sa predsjednikom Orbanom. Imamo mnogo stvari da pričamo. Želim da ga upoznam s situacijom u Bosni i Hercegovini. On je jedan od najvažnijih aktera evropske politike u ovom trenutku. Biće mi zanimljivo da čujem na koji način vidi on razvoj situacije, a fokus će biti isključivo i najvažnije na ovim bilateralnim pitanjima. Mi želimo da ohrabrimo investitore iz Mađarske da ulažu u Republiku Srpsku. Kako je istakao, zadovoljan je sastankom sa rukovodstvom Srpske zajednice u Mađarskoj. Upoznao ih je sa problemima koji postoje u Bosni i Hercegovini te najavio mogućnost otvaranja predstavništva manjeg BH entiteta u toj zemlji. Mislim da ćemo ovdje otvoriti predstavništvo Republike Srpske u neko dogledno vrijeme, ali isto tako smatram da je veoma važno da predstavnici naše zajednice odavde posjete Banja Luku i da se što više upoznamo sa mogućnostima dodatne saradnje. Mada ona već postoji u okviru nekih kontakata koje ovdje institucije naše autonomije imaju sa nekim institucijama u Republici Srpskoj, ali to svakako traži daleko obimnije i daleko značajnije uključivanje. No, predsjedavajući predsjedništvo BiH ponovio je da BiH entitet Republika Srpska slijedi Srbiju i da neće pristati na članstvo u NATO savez. Naglasio je da je RS odbila praviti migrantske centre na svom teritoriju. A premijer BH entiteta Republika Srpska Radovan Višković najavio je da će ovaj entitet do kraja juna, ukoliko ne bude formiran novi saziv vlade federacije, tužiti federaciju i upravu za indirektno oporezivanje zbog neprimjenjivanja koeficijenata za raspodjelu prihoda od indirektnih poreza. On je napomenuo kako RS daje priliku dijalogu jer, kako je kazao, Novalićeva je želja bila, ukoliko bude reizabran, da dogovor bude postignut. Zvanični radovi na izgradnji paneuropskog koridora 5C će kroz Republiku Srpsku počeli su. Vrijednost dionice u dužini od 5,65 km od Johovca do Rudanke iznosit će 70 miliona eura. O zvaničenju početka radova na mostu Bosna na kraju autoputa 9. januar Banja Luka Doboj prisustvovali su najviši zvaničnici tog BH entiteta. Ovako je zvucima sirena građevinskih mašina ozvaničen početak radova na prvim kilometrima koridora 5C kroz Srpsku. Dionica bez petlji od Johovca do Rudanke duga je 5,65, a sa dvije petlje u Toviri i Kostajnici je 6,1 km. U petlja Tovira je nešto slično Mahovljanskoj petlji u Doboju, znači spoj dva autoputa, autoputa 9. januar Banja Luka Doboj i autoputa koridor 5C budućeg. A petlja u Kostajnici je samo silazna petlja u obliku trube, silazak sa autoputa i veza sa magistralnim putem u Pločniku.
Ovo je još jedan važan infrastrukturni projekat koji vodi Srpsku ka Srbiji šire, istakla je predsjednica Republike Srpske. Cilj je jasan, izgraditi do 2030. mrežu autoputeva u Republici Srpskoj. Mi smo sad došli na 105 km, naš plan je ambiciozan, to znači 400 km, znači cijela Republika Srpska, da će biti pokrivena modernim saobraćajnicama, modernim putevima, autoputevima, i ja sam sigurna da mi kao Republika možemo da održimo ovu dinamiku i ovaj kontinuitet koji pokazujemo već godinama, uprkos krizi, uprkos svim izazovima koje smo imali, da smo u stanju da realizujemo krupne velike stvari. Naš cilj je i plan strateških dokumentima predviđen je da izgradimo mrežu tih autoputeva i to ćemo mi realizovati. Razuvjerit ćemo sve one skeptike da Republika Srpska, znači, nije, kako oni kažu, nije sposobna. Jeste sposobna za ovakve realizacije i na poklon i na službu građana Republike Srpske, to ćemo mi uraditi. U izgradnju ove prve dionice koridora 5C kroz Srpsku bit će uloženo 70 milijuna evra kreditnih sredstava Evropske banke za obnovu i razvoj i grant sredstva investicionog okvira za Zapadni Balkan. Za 15 do 20 dana bit će održana posebna sjednica Narodne skupštine Srpske, na kojoj bi trebalo biti usvojen plan parcelacije za izgradnju autoputa do Rače i granice sa Srbijom. Kako bi naša Republička geodetska uprava i pravobranilaštvo mogli na vrijeme da krenu u eksproprijaciju na trasi odavde, da kažem, pa sve prema Rači, i na toj trasi autoputa ujedno ćemo raditi i eksproprijaciju za izgradnju gasovoda od Bijeljine pa sve do Novog Grada. Do kraja godine bi trebala biti zatvorena financijska konstrukcija autoputa od Doboja prema granici sa Srbijom, od čega će i same Dobojlije, ali i ostali građani Srpske imati višestruku korist. Ovo je veliki dan za grad Doboj, za građane grada Doboja, pogotovo što se otvaraju radovi na dionici koja se približava užem centru grada. Svakako da je u planu i druga dionica i taj sav kompletan iznos je preko 500 miliona konvertibilnih maraka i to je ono što je značajno za grad Doboj. Rok za završetak ove prve dionice Panevropskog koridora 5C kroz Srpsku je 2 godine, a gradit će ga konzorcijum koji čine kompanije Integral Inženjering iz Laktaša i Granit iz Skoplja. Autoput na koridoru 5C, čija je ukupna dužina 46,6 km kroz Srpsku, bit će izgrađena u 4 faze, a vrijednost kompletnog projekta od Doboja do Vukosavlja procijenjena je na 500 miliona evra. A premijerka Republike Srbije Ana Brnabić najavila je danas u Banja Luci da će u narednim danima, na prvim danima jula, početi radovi na dionici Kuzmin-Sremska Rača, čime se kreće sa izgradnjom autoputa Beograd-Sarajevo. Kod Kuzmina, kako je dodala, u toku su pripremni radovi. Istakla je da nema nikakve informacije o navodnim zloupotrebama sredstava donacije koju je Srbija uputila općini Srebrenica, te da oni ne mogu kontrolirati utrošak sredstava. Dodala je da je bila na otvaranjima određenih radova i da su sredstva bila utrošena na najbolji način. Nemamo nikakve informacije o zloupotrebama, dakle to radimo u saradnji sa našim partnerima iz Vlade Republike Srpske, kao i sa lokalnim samoupravama. Mi nismo tu da kontrolišemo ta sredstva. Sve što sam do sada vidjela, ja bila sam na raznim otvaranjima i kao i moje kolege ministri u Vladi Republike Srbije, stvarno sredstva su upotrebljena na najbolji način. Mi ćemo početkom jula krenuti da gradimo Kuzmin-Sremska Rača, tako da krećemo sa tim autoputom. Zamjenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Matthew Palmer, koji od prošle sedmice boravi u našoj zemlji, sastao se sa čelnicima policijskih agencija u Bosni i Hercegovini. Na sastanku je najviše govora bilo o migrantskoj krizi i rezervnom sastavu policije u Republici Srpskoj, nakon čega je, kao što je poznato, najavljeno i formiranje rezervnog sastava u Federaciji. Palmer je prenio čelnicima policijskih agencija da Sjedinjene Američke Države nisu za uvođenje rezervnog sastava policije u Republici Srpskoj i ne podržavaju takvu odluku. Kako saznajemo, Palmer je najavio da će, ukoliko dođe do usvajanja izmjena zakona o policiji i unutrašnjim poslovima RS-a, SAD poduzeti restriktivne mjere. O kakvim mjerama je riječ nije precizirao, ali je naglasio da migrantska kriza ne može biti izgovor za formiranje rezervnog sastava policije, te da su u polu obučene snage bile u uvodu tragične 90. u prošlom stoljeću na ovim prostorima. SAD će, kao i do sada, biti partner BH policijskim agencijama na jačanju njihovih redovnih sastava, te je Palmer u tom smislu poručio da se moraju popunjavati nedostajeći kapaciteti u agencijama, kao i da će ih SAD pomagati u opremi.
Da su ovo bile teme sastanka potvrdio je i Aljoša Čampara, federalni ministar unutrašnjih poslova. Moram biti iskren i reći da je gospodin Palmer i ambasada jako protiv uspostave rezervnog sastava policijskih struktura u RS-u i oni to jednostavno ni na koji način ne mogu podržavati i smo svjesni njihovih poruka, pogotovo što je američka ambasada, u stvari prije svega Sjedinjene Američke Države, jako puno sredstava uložilo u sam sigurnosni sektor u Bosni i Hercegovini i materijalno-tehničkih sredstava i obuke, inače suporta i jako im je stalo do sigurnosnog sistema u Bosni i Hercegovini. Upravni odbor i uprava kompanije Aluminij d.d. Mostar zaduženi su da pokrenu aktivnosti na iznalaženju strateškog partnera sa tim da on bude iz ove oblasti i da ima iskustva u sektoru aluminija. Prvi je zaključak sa sastanka koji je danas održan u vladi federacije u Sarajevu. Na sastanku se diskutovalo o statusu i budućem uređenju aluminija. Drugi zaključak sa sastanka je da predstavnici vlade, federacije i resornog ministarstva u narednih 10 dana pozovu sve predstavnike dioničara Aluminija d.d. na razgovore vezano za iznalaženje dugoročnih rješenja za ovu kompaniju. U strukturi vlasništva u kompaniji Aluminiji vlada federacije je vlasnik 44, vlada Republike Hrvatske 12 i mali dioničari 44%. Procjenjuje se da od Aluminija direktno ovisi oko 1000 ljudi, a indirektno njih 4 puta više. U toku sedmice održati zajednički sastanak sa upravom i elektroprivredama, obje elektroprivrede, dakle elektroprivrede Bosne i Hercegovine i Sarajevo i elektroprivrede HZHB, da vidimo mogućnost snabdijevanja električne energije u narednim danima, obzirom da je Aluminij, nakon što je elektroprivreda zaustavila isporuke i prekinula ugovor, obezbijedila snabdijevanje u narednih 15 dana, iza toga nemaju nikakav ugovor potpisan i mi moramo probati naći neko rješenje u narednih 15-20 dana da osiguramo kontinuitet snabdijevanja dok ovi zaključci ne budu sprovedeni i ne budemo znali u kom smjeru detaljno idemo. Stope osuđujućih presuda za ratne zločine na entitetskim sudovima u Federaciji i Republici Srpskoj neznatno su smanjene, a stopa osuđujućih presuda na sudu Bosne i Hercegovine pala je na 39%, navodi se u izvještaju misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, koja je zajedno sa delegacijom Evropske unije u našoj zemlji predstavila tematski izvještaj pod nazivom Upravljanje predmetima ratnih zločina u postupku pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Izvještaj sadrži zapažanja u vezi sa predmetima ratnih zločina pred državnim tužilaštvom i preporuke relevantnim akterima u cilju njihovog efikasnijeg procesuiranja. Misija OSCE-a u BiH uz podršku Evropske unije predstavila je ključna zapažanja u radu tužilaštva BiH u oblasti upravljanja predmetima ratnih zločina. Zaključeno je da u tužilaštvu postoji nekoliko problema identificiranih kroz provedbu programa misije za praćenje sudskih postupaka. U izvještaju se navodi niz jasnih ciljanih preporuka tužilaštvu BiH i drugim nadležnim institucijama u svrhu prevazilaženja tih problema koji se mogu razvrstati u tri kategorije. Kao prvo, stopa osuđujućih presuda suda Bosne i Hercegovine u predmetima ratnih zločina opada zabrinjavajućom brzinom, što otvara pitanje kvaliteta istraga i optužnica tužilaštva Bosne i Hercegovine. Drugo, u izvještaju se ističe da tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne usmjerava svoje vrijeme i resurse isključivo na istraživanje i procesuiranje najsloženijih predmeta ratnih zločina. To je u suprotnosti sa ulogom tužilaštva BiH propisanom državnom strategijom za rad na predmetima ratnih zločina, a navedena praksa dovodi do nenamjenskog utroška dragocjenih resursa. Konačno, u izvještaju se ističe da tužilaštvo Bosne i Hercegovine veoma sporo napreduje u procesuiranju predmeta ratnih zločina s obzirom na resurse kojima raspolaže. Glavna tužiteljica tužilaštva BiH kazala je da državno tužilaštvo izuzetno dobro sarađuje sa misijom OSCE-a i svim drugim međunarodnim organizacijama koje se bave procesuiranjem ratnih zločina, navodeći da još nije pročitala izvještaj upravljanje predmetima ratnih zločina u postupku pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine.
Jedna od stvari u kojem se nismo našli zajedno sa misijom OSCA jeste upravljanje predmetima u kojima se govori danas o ovom izvještaju. Misija OSCA je u prethodnom periodu tražila da mi prebacimo 150 manje složenih predmeta na kantonalna okružna tužiteljstva i tužiteljstvo Brčko distrikta. Međutim, toliko predmeta se nije moglo prebaciti jer nova državna strategija za rad na predmetima ratnih zločina nije usvojena i nisu usvojeni novi kriteriji. Mi smo to spremni uraditi. U izvještaju se ističe da u fokusu nisu bili samo najsloženiji predmeti koji su se u skladu sa državnom strategijom za rad na predmetima ratnih zločina iz 2008. godine trebali prioritetno rješavati. Šef misije OSCA u BiH pozvao je nadležne organe da bez odlaganja realiziraju preporuke sadržane u izvještaju u cilju unapređenja procesuiranja predmeta ratnih zločina. U ovom trenutku nemate važeće strategije za procesuiranje predmeta ratnih zločina. Od nas se očekuje finansijska podrška. Mi u drugim oblastima insistiramo na postojanju strateških dokumenata, inače neće biti ulaganja. Analiza i preporuke sadržane u ovom izvještaju o procesuiranju predmeta ratnih zločina u postupku pred tužilaštvom BiH zasnovani su na zapažanjima proisteklim iz programa praćenja sudskih postupaka i projekta praćenja rada na predmetima ratnih zločina koji se finansira sredstvima Europske unije. Inače, glavni cilj izvještaja o radu tužilaštva Bosne i Hercegovine je osiguranje postizanja pravde za žrtve ratnih zločina. Na sastanku organizacionog odbora za obilježavanje 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone UN-a, Srebrenica predstavljen je izvještaj o aktivnostima između dva sastanka te program obilježavanja 24. godišnjice genocida iz 11. jula 1995. godine. Kroz određena ministarstva u organizaciji je angažovana i federalna vlada. Za kolektivnu dženazu u Potočarima 11. jula ove godine za sada su spremni posmrtni ostaci 27 žrtava. U prostorijama Vlade Federacije Bosne i Hercegovine danas je održan četvrti sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima. Pripreme za obilježavanje 11. jula idu regularnim tokom, a usvojen je i zvanični program obilježavanja. U organizaciji kroz nekoliko ministarstava učestvuje i federalna vlada. Dajemo zaista i financijsku i materijalnu i svaku drugu vrstu podrške ovom događaju. Vlada federacije obećava da će stvarno trajno ostati u ovom programu, znači organizacije podupiranja, svake vrste podupiranja, znači obilježavanja ovog dana s jedne strane, ali i na terenu će trajno ostati, znači kao potpora za, znači, održivi povratak ili ostanak, kako god, znači za izgradnju infrastrukture, zapošljavanje, samo zapošljavanje, startup i sve one programe koji stanu u ovih naših za sad 27 milijuna maraka, koliko je godišnji budžet na nivou federacije, i koji imamo čak namjeru, dakle, i povećati malo više, usmjeriti prema aktivnijem, znači finansiranju ostanka, ali prije svega, kad govorimo ovdje, danas je Srebrenica tema, znači u Srebrenici. Iz organizacionog odbora navedeno je da su za kolektivnu dženazu za sada spremni posmrtni ostaci 27 žrtava. Za manifestaciju Marš mira od Nezuka do Potočara očekuje se oko 5000 učesnika, a do sada se grupno prijavilo oko 2000. Prijave za grupe teku do 1. jula. Svaki pojedinac na dan kretanja ujutro u 8, negdje oko pola 8 do 8 sati kreće kolona, mogu doći, mogu se prijaviti i dobit će akreditaciju za kretanje u Maršu mira. Za ovu kolektivnu dženazu 11. jula imamo 27 posmrtnih ostataka, to jest toliko su porodice dale saglasnost da se ukopa, ima njih više identifikovano, međutim porodice nisu dale saglasnost da se ukopa, se radi o malim količinama, to je samo po jednim dijelovima kostiju. Oni se nadaju da će u budućem nekom vremenu se iznaći još ostali dijelovi kostiju pa da daju svoju saglasnost. U mezarju Memorijalnog centra Potočari do sada je smiraj pronašlo 6610 žrtava genocida, a traga se za još oko 1000. Posmrtni ostaci žrtava genocida pronađeni su na oko 150 različitih lokaliteta, od čega je više od 70 masovnih grobnica. Najmlađa do sada ukopana žrtva u Potočarima je novorođenče, djevojčica Fatima Muhić, a najstarija Nana Šaha iz Mirlić, rođena 1901. godine. Thank you.
Nekoliko stotina demonstranata koji su tokom noći blokirali glavni put u centru Hong Konga rano jutro su se razišli. Saobraćaj je normalizovan. Nekoliko desetina hiljada ljudi jučer je ponovo izašlo na ulice nakon što je suspendovana procedura usvajanja spornog zakona o izručenju građana kineskim vlastima. Oni su tokom dana odbili izvinjenje čelnice vlade Carrie Lam. Vanjska uplitanja u unutrašnje poslove Hong Konga su licemjerna i zlonamjerna, a Peking će i dalje podupirati čelnicu tamošnje vlade Carrie Lam unatoč pozivima da podnese ostavku, navode kineski mediji. Lam je u subotu izjavila da će kontroverzna mjera zakona o izručenju kojim bi se stanovnici Hong Konga mogli slati u Kinu na suđenje biti odgođena na neodređeno vrijeme. Toj odluci prethodili su masovni na trenutke i nasilni protesti stotina hiljada Hongkongžana koji su zahtijevali ostavku Lam kao i potpuno povlačenje zakona. Moramo naučiti djecu da razlikuju dobro i loše. Studenti Hong Konga izašli su mirno da izraze svoje mišljenje. Iako su bili malo impulsivni, policija nije smjela koristiti gumene metke i suzavac da bi se s njima obračunala. Carrie Lam izgleda da je zaboravila one za koje tvrdi da su njezina djeca na stanovnike. Pretvara se da nas nije čula niti da vidi nevolje i povrijeđene demonstrante. Čak ih je nazvala pobunjenicima. To nas čini vrlo ljutim. Jučer je jedna mlada osoba skočila i umrla. Srce me boli, jako sam tužna zbog toga. Zato mladi ljudi koriste takve metode da se bore, ali i dalje ne dobivaju nikakve rezultate. Mislim da Carrie Lam mora poslušati nas i podnijeti ostavku. Protivnici novog zakona navode da pravni sistem Kine ne bi garantovao optuženima ista prava koja oni imaju u Hong Kongu, poluautonomnoj kineskoj teritoriji. Osim ostavke čelnice vlade, demonstranti zahtijevaju izvinjenje od policije zbog prekomjerne upotrebe sile nad sopstvenim narodom tokom protesta. No šef hongkongške policije odbranio je policajce rekavši kako nisu imali izbora nakon što su sukobi eskalirali. Nismo imali izbora nego da reagujemo koristeći silu da bi razbili rulju i zaštitili kolege. Mislim da su policajci reagovali u skladu sa naredbama i da su opravdano koristili silu kako bi sami sebe zaštitili, ali i druge ljude koji su se našli na licu mjesta. Do sada je uhapšeno 11 osoba, a zaprimili smo 19 žalbi protiv policije. Neke od njih uključuju i napad. Obećavam da će sve žalbe biti detaljno i pravedno ispitane. Kada ga je 1997. godine Velika Britanija predala Kini, Hong Kongu je garantovano pravo da zadrži sopstveni socijalni, pravni i politički sistem u narednih 50 godina po formuli jedna zemlja, dva sistema. Međutim, kineske vlasti sve više odstupaju od tog dogovora i insistiraju na izmjenama zakona nepopularnim u Hong Kongu. U Dnevniku toliko. Slijede sport i vremenska prognoza. U 21 sat ne propustite novo izdanje političkog magazina Akta. Gošća večerašnje emisije je zastupnica SBB-a u državnom parlamentu i federalna ministrica okoliša i turizma Edita Đapo. Hvala vam na pažnji. Ugodno večer.